Lijep pozdrav svima, dobrodošli na ovu epizodu Transfera u opticaju, a za danas smo spremili novih, svježih 15 transfer priča. Idemo najprije na top 5 transfer priča iz ove sedmice. Mauricio Pochettino, glavni kandidat za preuzimanje klupe Barcelone. United spremio veliku ponudu za Jadona Sancha. Paris Saint-Germain se umiješao u transfer Thiaga Alcantare. Kasper Schmeichel, glavni kandidat za novog golmana Manchester Uniteda. Barcelona na pragu potpisa Williana iz Chelsea. Prvu transfer priču iz ove sedmice donosi Daily Mail, a u pitanju je priča o treneru Mauriciju Pochettinu. Bivši trener Tottenhama i bivši trener Espanyola ove sedmice je označen kao glavna meta Barcelone za nasljednika Kikea Setiena. Iako je on ranije u nekoliko navrata izjavio kako bi radije držao farmu nego trenirao Barcelonu, ove sedmice povukao je te izjave te je rekao kako je on svašta govorio, ali kako bi vrlo rado trenirao Barcelonu. Mnogi mediji su odmah to karakterisali kao priznanje Pochettina da se nešto kuha u pozadini te da bi upravo naredne sezone mogao trenirati Katalonce. Bild ove sedmice prenosi kako je Borussia Dortmund odredila cijenu za Jadona Sancha, a radi se o cijeni od 120 miliona eura. Manchester United navodno spreman ponuditi tu cijenu, ali u nekoliko rata iz Uniteda su spremni dati ove godine 70 miliona eura, naredne godine 30 miliona, te 2022. godine još 20 miliona. Sada samo ostaje pitanje da li će Borussia pristati na to ili žele 120 miliona eura fiksno. Mundo Deportivo ove sedmice piše kako će Ivan Rakitić i definitivno napustiti Barcelonu, te kako su dva kluba u igri za njegovo dovođenje. Navodno je Rakitić već pristao na transfer u Sevilju za 10 miliona eura, međutim onda se tu umiješao Mikel Arteta koji Rakitića želi vidjeti u Arsenalu. Jedna šansa da Rakitić pređe u Arsenal, a ne u Sevilju, jeste da Arsenal ponudi više novca Barceloni. Sunday Express ove sedmice navodi kako Inter i definitivno odlučio otkupiti Alexa Sancheza od Uniteda, dok je United postavio cijenu za Alexisa, a radi se o cifri od 15 miliona funti. Daily Express ove sedmice prenosi kako su u Unitedu i definitivno odlučili da David De Gea više ne može biti njihov prvi golman, te su počeli tražiti njegove zamjene. A kao glavni kandidat navode označen trenutni golman Leicester City-a Kasper Schmeichel. Još uvijek nije poznato da li je Schmeichel na prodaju te koliko će Leicester City tražiti za njegove usluge. Jedan od najpouzdanijih, ako ne i najpouzdaniji novinar u svijetu fudbala Fabrizio Romano ove sedmice navodi kako je Milan započeo pregovore sa Tottenhamom oko kupovine Serge Aurier. Milan navodno dodatno želi pojačati bekovske pozicije u ovom prijelaznom roku, a Aurier su označili kao svoju prvu metu. Sergio Reguilón ove sezone proglašen najboljim lijevim bekom u La Ligi, pa su tako mnogi klubovi zainteresovani za njegovo dovođenje. A ove sedmice prema pisanju Sky Sportsa, Everton je poslao i zvaničnu ponudu Real Madridu koja iznosi 18 miliona funti. Reguilón ima 23 godine, prošlu sezonu je proveo na posudbi u Sevilji. Nakon prodaje Hakimija vidjet ćemo da li će se Real Madrid odlučiti za prodaju ovog beka. Francuski Le Temps Sports ove sedmice navodi kako se Paris Saint-Germain umiješa u trku za Thiaga Alcantaru. U prethodnim sedmicama dosta se pisao Alcantari, navodi se kako je Bayern odredio njegovu cijenu, a to je 30 miliona eura. Navodno je Liverpool na korak od njegovog dovođenja, međutim sada se piše kako je Paris Saint-Germain u utrci za Alcantaru, te kako su spremni ponuditi i više. Raul Jimenez bio je blizu transfera u Manchester United, međutim ove sedmice AS piše kako ga Juventus spreman preoteti od Uniteda. Navodno je stara dama spremna ponuditi nevjerovatnih 80 miliona eura za meksičkog napadača. Gol ove sedmice piše kako Barcelona želi vratiti svoje dijete, odnosno igrača iz svojih omladinskih selekcija. U pitanju je Eric Garcia iz Manchester City-a. Njega ugovor sa City-em važi još samo jednu sezonu, pa tako ukoliko ga Barcelona ne uspije dobiti ovo ljeto za neke male pare, čekat će da mu istekne ugovor. Garcia je navodno oduševljen ovim informacijama te želi povratak nazad u katalonski klub. Daily Mail ove sedmice piše kako je još jedan štoper na pragu odlaska iz City-a, a u pitanju je John Stones. Za Stonesa se navodno interesuju West Ham United i Arsenal, a cijena za koju bi on mogao napustiti City iznosi oko 20 miliona funti. Rad 1 piše kako su Barcelona i Arsenal započeli pregovore oko posudbe Filipa Coutinho. Coutinho je prošlu sezonu proveo na posudbi u Bayernu, a čini se kako bi narednu sezonu mogao provesti upravo na posudbi, ovoga puta u Arsenalu. Navodno je dogovor da oni po pola isplaćuju njegovu platu. Cengiz Under bi u narednim dana mogao pojačati Napoli. Navodno je on postigao lični dogovor sa Napolitancima, a cijena ovog transfera bi trebala iznositi oko 31 milijuna eura. Sky Sports ove sedmice piše kako će Barcelona napokon ovog ljeta kupiti Williana, odnosno dovest će ga besplatno jer mu je istekao ugovor sa Chelsea-em. Već nekoliko godina Barcelona želi Williana, ali
nikako nisu uspjeli razviti taj transfer, a Sky Sports piše kako će Willian sa Barcelonom potpisati ugovor na 3 sezone. Još jedna vijest koju ove semice donosi Daily Mail, a radi se o Davidu Silvi kojem je istekao ugovor sa Cityjem. Silva je sada slobodan fudbaler, a nekoliko klubova je zainteresovano za njegove usluge. Tu se najprije ističu Valencia, Inter Miami te jedan klub iz Dubaja, a ostaje da se vidi za koga će se odlučiti ovaj Španjolac. To bi bilo to što se tiče ove epizode transfera u Opticaju. Ukoliko vam se svidjela, svakako je lajkujte, svakako napišite u komentare šta mislite o ovim špekulacijama i o transferima, te koji bi se od ovih transfera najprije mogao desiti. Mi se vidimo u nekom od narednih klipova, do tada se čuvajte i veliki pozdrav!